Zajedno u novo proljeće. Agromehanika Tuzla. Pozivamo vas na tradicionalne zelene dane Agromehanike 3. i 4. aprila u Agromehanici Tuzla. Pripremili smo veliku akcijsku ponudu, vrijedne nagrade i prigodne poklone. Agromehanika. Svijet mašina. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo usvojen prijedlog budžeta Tuzlanskog kantona iznosu od oko 385 miliona konvertibilnih maraka. Nakon zabrane okupljanja radnici TTU-a najavili nove proteste. Sve potrebne informacije za građane odsad na jednom mjestu. Delegacija Svjetske organizacije Roma danas posjetila Tuzlu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Samo u Bingu potražite Mark boja za zidove po super cijeni od 19,90, valjak za krečenje već od 4,20, Cilit Bang fantastičnih 5,45, brisač poda sa odsiđivačem nevjerovatnih 4,90, da vaš dom zablista. Bingo, kralj dobrih cijena. Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer u emisiji Crno i bijelo. Nakon što je vlada Tuzlanskog kantona jučer donijela odluku, prijedlog budžeta za ovu godinu danas je i usvojen. Sa deficitom te umanjenim novčanim sredstvima na skoro svim stavkama, predstavnici vlasti su saglasni u jednom. Ovogodišnji budžet nije ni blizu zadovoljavajućeg. S druge strane, nedostatak vremena izazvao je negodovanje pojedinih stranaka, zbog čega nisu željele učestvovati u raspravi o budžetu koji je, kako kažu, nerealan i štetan za građane. Nakon burne rasprave, ovogodišnji budžet Tuzlanskog kantona za 2015. godinu usvojen je po hitnom postupku i iznosi nešto više od 384 miliona konvertibilnih maraka, što je za 37 miliona manje u odnosu na planirani nivo 2014. godine. Novčana sredstva smanjena su za izdvajanja za poljoprivredu, za kategorije socijalne zaštite i za subvencioniranje kamata za stambeno zbrinjavanje mladih za čak 30.000 konvertibilnih maraka u odnosu na prošlu godinu, za volontere, a smanjenja su i za brojne druge stavke. U ovom budžetu nedostaje još 15 miliona i ovo je budžet koji ja ne bi nazvao ni stabilizirajući, ni razvojni, ovo je budžet sanacioni, ovaj budžet obezbjeđuje preživljavanje Tuzlanskog kantona. Moramo ići u značajne uštede, u strukturalne uštede svih budžetskih korisnika, ali da ne smijemo zaustaviti budžet kao krvotok jedne zajednice. Život mora da funkcioniše jer zaustavljanje budžeta prestala bi finansiranja budžetskih korisnika. No ono što je neophodno istaknuto je na sjednici Skupštine je činjenica da se do polovine godine mora izvršiti rebalans budžeta kako bi se otklonili svi nedostaci. Na način dakle da svi poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona i svi klubovi mogu amandmanski djelovati u skladu sa ograničavajućim dakle onim faktorima prihoda kako bi se kvalitet budžeta dakle doveo na jedan bolji nivo. Ne smije život stati na području najvećih kantona u federaciji. Paralelno sa donošenjem danas po meni nedobrog budžeta ide odluka o i zaključak Skupštine o rebalansu budžeta. Novčana sredstva od dugoročnog zaduživanja u iznosu od 20 miliona konvertibilnih maraka koristit će se za pokriće dijela akumuliranog deficita nastalo krajem 2013. godine. No i Saveza za bolju budućnost i Socijaldemokratske partije nisu željeli podržati ovaj budžet, negodujući zbog kratkog vremena koje su imali na raspolaganju da izvrše uvid u dokument. SBB ne može učestvovati u nečemu što nije mogao adekvatno da pregleda. Dakle, imamo situaciju da je manje od 20 sati prošlo od momenta kada nam je dostavljen materijal. Ne možemo jasno utvrditi koje su smjernice i ciljevi vlade u narednom periodu, a kamoli da bilo šta kvalitetno reagujemo u ovom kratkom periodu. U budžetu Tuzlanskog kantona za ovu godinu bruto plaće i naknade troškova zaposlenih planirane su za oko 9.900 uposlenika, što je za 37% više u odnosu na plan za prošlu godinu. S obzirom da je u nacrtu budžeta bilo planirano smanjenje plaća budžetskim korisnicima za preko 6%, vlada kantona zadužila je Ministarstvo financija da izvrši povećanje prihoda od indirektnih poreza, kako bi se iznos plaća zadržao na nivou prošlogodišnjih. I sindikata su zadovoljni ovom činjenicom. Međutim, šta je na zadovoljstvo, što nema privrede nikako u ovom budžetu, što je vrlo bitna stavka i mi ćemo na tome insistirati.
Ovogodišnjim budžetom Tuzlanskog kantona predstavnici vlasti nisu zadovoljni, no kako kaže većina, bilo je neophodno u što kraćem roku ga usvojiti, kako bi se omogućilo nesmetano funkcionisanje poslovanja i finansiranja ustavnih nadležnosti Tuzlanskog kantona, a slijedi i usvajanje rebalansa. Kolegi gradonačelnika nedavno je donio izmjene odluke o načinu raspolaganja nekretninama u vlasništvu grada. Suština te odluke je razvoj Tuzle, ističu iz gradske uprave. Novim zakonom omogućeno je da se investitorima olakša posao. Gradska uprava pokušava privući investitore. Jedan od koraka su i donesene izmjene odluke o načinu raspolaganja nekretninama u vlasništvu grada. Sve naravno omogućava novi zakon o stvarnim pravima, a gradonačelnik pojašnjava kako se to može pomoći investitorima. Umjesto investitor da kupi, a mi ovdje prije svega mislimo na proizvodnju, mislimo na proizvodne pogone, na proizvodnju i radna mjesta. Umjesto da odjednom plati kompletnu cijenu zemljišta, on i postane vlasnik, on može postati dugoročni zakupac, odnosno titular prava građenja. U tom slučaju tu cijenu zemljišta plaćao bi onoliko dugo koliko zakup traje, a on je minimalno, prema odluci uprave, 20 godina. Pošto vještak utvrđuje početnu cijenu za licitaciju, ova odluka pomaže vještaku da je što preciznije utvrdi, a da se onda zainteresirani investitori nameću na javnoj licitaciji. Po ovom principu zakupa već dugo radi Njemačka, dok Makedonija prednjači u regionu. Kolegij gradonačelnika je donio i odluku o prenosu prava vlasništva na nekretninama po drugom javnom konkursu na osobe čiji su objekti stradali u poplavama i klizištima. Podsjećamo, raspisanim javnim pozivom bile su obuhvaćene 4 lokacije sa ukupno 25 parcela. Placevi se dodjeljuju za 19 osoba. Od tih 25 parcela ostalo je 6 nedodjeljenih jer nije bilo zainteresovanih lica za njih i to se radi o parcelama na području Pasaca katastarske općine Pasci. Odluka će biti upućena na razmatranje gradskom vijeću, a poslije toga slijedi zaključivanje ugovora sa osobama kojima se dodjeljuje zemlju. Identirati u katastru i zemljišnim knjigama i slijedi dalja procedura oko dobijanja građevinske dozvole. Nakon što im je stigao dopis iz MUP-a Tuzlanskog kantona o zabrani okupljanja, radnici tvornice transportnih uređaja DD Tuzla odustali su od današnjih protesta. Nova okupljanja ispred zgrade vlade najavili su uskoro i, kako kažu, od svojih zahtjeva neće odustati. S druge strane, vlada Tuzlanskog kantona ostaje pri stavu o ispunjavanju zahtjeva kako bi se mogao uplatiti novac za nabavku repromaterijala. Radnici tvornice transportnih uređaja DD Tuzla u srijedu će se okupiti ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona kako bi od predstavnika vlasti po ko zna koji put zahtijevali ispunjavanje svojih zahtjeva. Naime, radnici ovog preduzeća već treći put najavljuju mirne proteste, koji su trebali biti održani u petak prošle sedmice, nakon čega im je rečeno da se ne mogu okupljati dok ne prođe 48 sati od najave protesta. Iako su se namjeravali okupiti danas, većinu vremena proveli su, tvrde, u prostorijama Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i advokatskoj kancelariji. On je me naveo ovdje zakon koji ja nisam u svom dopisu naveo, posebni zahtjev koji treba u 48 sati da se navede pa da mi izađemo. Međutim, mi smo jednom izašli bez tih posebnih zahtjeva. Znači, jednom izašli bio u redu, ovaj sad drugi koji sam isti ponovio, nije u redu. No Terzić dodaje da je danas završio i predao svu potrebnu dokumentaciju te da će u srijedu radnici sigurno izaći pred zgradu vlade Tuzlanskog kantona, pa makar to, kako kaže, značilo i da mora platiti novčanu kaznu koja iznosi oko 9000 konvertibilnih maraka. Mi nemamo toplog obroka, nemamo plate, nemamo prevoza, nemamo vode, sad će nam se struja spustiti. Podsjećamo, u borbi za svojim zarađenim plaćama i očuvanju radnih mjesta radnici još jedne tuzlanske firme prinuđeni su i na veće mjere. Radnici TTU-a su početkom prošle sedmice započeli štrajk u krugu tvornice i transportnih uređaja, već treća plata im nije uplaćena. Zbog nedostatka materijala nemaju ni posla. Predstavnici vlade kantona su još ranije istakli da se poduzimaju mjere na rješavanju problema u ovom preduzeću. Pričaju o financijskoj konsolidaciji koja nema veze sa radnicima, pravite vi financijsku konsolidaciju, ali mi nemamo posla u TTU. Kontaktirali smo i ministra industrije, energetike i rudarstva u vladi Tuzlanskog kantona Srđana Mićanovića, koji nam je kazao da je stav vlade Tuzlanskog kantona jasan i još uvijek isti. Prioritetni cilj, dodaje ministar, je ovo preduzeće ponovo pokrenuti. Ali s obzirom da je firma ušla u financijsku konsolidaciju,
Neophodno je ispuniti određene uslove kako bi se konačno otvorio račun za ovu firmu. Nakon toga vlada bi po hitnom postupku uplatila novac za nabavku repromaterijala na račun tvornice. Sudbina radnika tvornice transportnih uređaja još uvijek nije poznata, ali ono što je sigurno je da će u srijedu ispred zgrade vlade kantona ponovo zahtijevati ispunjavanje svojih zahtjeva. Danas je svečano otvoren prvi Tuzlanski infocentar. To je mjesto gdje će građani, ali i svi drugi zainteresovani na jednom mjestu moći dobiti informacije o stanju komunalne infrastrukture javnih ustanova, kao i dobiti informacije o, na primjer, cijenama grijanja, vrtića, uslugama komemorativnog centra i svim informacijama vezanim za rad javnih gradskih preduzeća, ali moći platiti svoje račune bez provizije. Javna komunalna preduzeća, vodovod i kanalizacija, centralno grijanje, komunalac, komemorativni centar, saobraćaj i komunikacije te javna ustanova Naše dijete Tuzla pod jednim krovom na Tuzlanskom korzu od danas su dostupne građanima za sva pitanja, sugestije, žalbe, ali i naplatu usluga i to bez provizije. Može ovdje doći dijete upisati recimo u vrtić u obdanište. Može ovdje zatražiti ili prijaviti kvar, imati reklamaciju ili ovdje platiti uslugu, grijanju ili vodovodu, saobraćaj i komunikacijama, može dobiti svaku informaciju koja mu je potrebna. Dakle, sve ono što su do sada morali da idu, da obilaze na 2-3 mjesta, sada će na jednom mjestu pokušavati. Također, veoma nam je drago što se uključila javna ustanova Naše dijete. Osim ovih pet preduzeća čiji se pultovi nalaze u infocentru, u gradsku upravu je pristiglo još zahtjeva javnih preduzeća sa željom da se priključe projektu. Nakon što se istestira rad ovog infocentra, iz gradske uprave obećavaju da će naredni centri biti otvoreni i u istočnom i zapadnom dijelu grada. Ono što je također bitno, mi ćemo primati sve njihove pisma, eventualne primjedbe ovdje i onda im rješavati u kratkom roku, tako da građani neće morati dolaziti na naše druge lokacije, nego u centru će moći to sve obaviti. Pored svih poslova koji će se vršiti u infocentru, građanima će biti prezentiran i rad Gradskog vijeća Tuzla. Radno vrijeme infocentra je svaki radni dan od 8 do 16 sati, dok će u ljetnom periodu najvjerovatnije biti uvedena i druga smjena. Zadnji rok za uplatu premije zdravstvenog osiguranja za 2015. godinu ističe sutra. Visina premije osiguranja za 2015. godinu iznosi 20 konvertibilnih maraka po osiguranom licu, a kako kažu u Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, do 31. marta je važno uplatiti premiju, a markica se može aplicirati u zdravstvenu knjižicu i nakon isteka roka. Iz Zavoda napominju da građani iskoriste produženo radno vrijeme šalter sale do 18 sati kako bi izbjegli jutarnje gužve. Delegacija Svjetske organizacije Roma danas je posjetila Tuzlu. Na okruglom stolu, održanom u Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona, razgovaralo se o temi položaja Roma u Bosni i Hercegovini sa akcentom na obrazovanje djece i romske populacije, ali i aktuelnim stanjem Roma u društvu. Svjetska delegacija Roma zastupa 32 zemlje sa tri kontinenta, a njen predsjednik Jovan Damjanović te generalni sekretar Bajram Haliti boravili su danas u posjeti Tuzli. Cilj posjete je upoznavanje sa aktuelnim stanjem Roma u društvu. Romska nacija, kako je naglasio Damjanović, po svim konvencijama i deklaracijama o ljudskim pravima, ima pravo na rad, obrazovanje i da učestvuje u svim institucijama sistema od lokalne samouprave do državnog nivoa. Međutim, vidim da tu malo ima Roma i zakon je takav kakav je. Mislim da taj zakon sigurno, a naišao sam i na raspoloženje da treba da se menja, taj zakon kako bi nacionalne manjine imali sva prava podjednako kao i drugi. Da se duboko kosi Ustav Bosne i Hercegovine sa Lisabonskim ustavom, jer ukoliko BiH želi da bude deo porodice Evropske zajednice, morat će pothitno da menja taj ustav. Akcenat današnjeg okruglog stola bio je na obrazovanju djece romske populacije, a predsjednik Svjetske delegacije Roma uručio je priznanje Mehmedu Mujiću, predsjedniku Udruženja građana Evropski put Roma i vijećniku Gradskog vijeća Tuzla, za dosadašnji rad i angažman u afirmaciji romskih prava i položaja u zajednici. Mi planiramo i sutra, gdje ćemo biti primljeni u predsjedništvu države Bosne i Hercegovine, da razgovaramo o položaju Roma u Bosni i Hercegovini, zakonskim okvirima, o pomoći i podrški Roma u Bosni
Bosni i Hercegovini i da možemo instirati sve one zakonske okvire koje su usvojili da se primjenjuju kroz zakon i s najvažnijim aspektom kad je pitanje obrazovanja djece Roma u federaciji. Danas Tuzlanski kanton prednjači po pitanju obrazovanja romske djeci. Svake godine nagrađuju se romski učenici koji ostvaruju odličan i vrlo dobar uspjeh. Pored neizostavnog obrazovanja romskog čovjeka potrebna je integracija na tržište rada, ali i vlastito iniciranje u traženju posla do edukacije ili prekvalifikacije. Na ovaj način ublažile bi se socijalne posljedice nezaposlenosti u romskim sredinama te motivirale nove generacije. Cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem maila redakcija@rtvslon.ba. Više vijesti pronađite na našem web portalu i Teletekstu. Do gledanja.